Poštovani gledaoci, o političkim i ekonomskim temama razgovaramo sa predsjednikom Crne Gore, gospodinom Milom Đukanovićem. Gospodine Đukanoviću, hvala vam što ste prihvatili poziv da budete gost agencije Mina. Hvala vam na pozivu. Počet ćemo od onoga što je trenutno najaktuelnije. To su izmjene i dopune zakona o predsjedniku. Parlament je u ponedjeljak ponovo usvojio izmjene i dopune zakona i ono što trenutno najviše interesuje javnost je da li ćete vi potpisati taj izmijenjeni zakon. Ne vjerujem da ima puno razloga za nedoumice kao i uvijek do sada. Ispunit ću sve što su obaveze predsjednika države propisane Ustavom. Ukoliko ponovo dobijete predlog da za mandatara imenujete gospodina Miodraga Lekića, da li ćete to učiniti? I tu ću biti veoma odgovoran prema Ustavu. Kao što znate, moje obrazloženje zbog čega nijesam prihvatio zakašnjeli predlog da Miodrag Lekić bude mandatar za sastav vlade je i dalje aktuelan. Ustav propisuje rok od 30 dana u kojem je predsjednik u obavezi da obavi konsultacije sa parlamentarnim partijama i da na bazi nedvosmisleno utvrđenog saznanja da postoji spremnost parlamentarne većine da podrži predloženog kandidata. Dakle, ako je tako, obaveza predsjednika je da tog kandidata proglasi mandatarom i da mu da vrijeme od 90 dana za sastav vlade. Pošto nije bilo tako, onda sam iskoristio drugu ustavnu mogućnost, također dozvoljenu predsjedniku države, a to je da predloži parlamentu da skrati sebi mandat, da bi nakon toga kao predsjednik raspisao prijevremene parlamentarne izbore. Znate da je ta inicijativa bila upućena parlamentu i da je parlamentarna većina odbila takvu inicijativu. Tako da, u međuvremenu još uvijek živimo taj institucionalni vakum ili vakum izvršne vlasti gdje imamo parlamentarnu većinu koja je propustila priliku da izabere izvršnu vlast, koju to očigledno mnogo ne pogađa i koja jedino vodi računa o tome da što je moguće duže produži svoj mandat. Ukoliko se formira nova vlada, šta mislite, kako će ona prema vašem mišljenju funkcionisati i da li će ona biti u stanju da izvede zemlju iz aktuelne krize? Plašim se da će to biti još jedan neuspio pokušaj aktuelne parlamentarne većine formirane nakon parlamentarnih izbora 30. augusta 2020. godine. Podsjećam, u međuvremenu su imali dva pokušaja sa dvije vlade koje su izgubile povjerenje u crnogorskom parlamentu, propustili su priliku da formiraju treću vladu. Sada, nakon izmjena i dopuna zakona o predsjedniku, dakle jedne zakonodavne aktivnosti koja je naišla na vrlo striktnu osudu i domaće i međunarodne relevantne, stručno relevantne javnosti, pokušavaju da naprave konstrukciju putem koje bi izabrali vladu po svojoj mjeri. Dakle, ja mislim da bi to bio jedan potpuno promašen pokušaj iz dva razloga. Prvi razlog je što je veoma očigledno iz mnogo primjera tokom ove dvije godine i nekoliko mjeseci da ta nepostojana parlamentarna većina je veoma fluidna, veoma nepouzdana i da se oni zapravo vode nekim trenutnim, da ne kažem dnevnim političkim interesima, a da je jedini kohezioni faktor revanšizam u odnosu na prethodnu vlast. To svakako nije dovoljno za bilo šta dobro što treba napraviti u interesu zemlje. Zato, dakle, ne mislim da je takva većina u stanju da uopšte izabere vladu koja bi bila u stanju da rješava teške probleme u koje je zemlja upravo u tom periodu ušla. S druge strane, ovako usvajanje zakona je uslovilo da dođe do, rekao bih, oštrog sukobljavanja crnogorske parlamentarne većine i njene izvršne vlasti sa međunarodnom zajednicom, prije svega sa našim najbližim međunarodnim partnerom, Europskom unijom, tako da se plašim da tako izabrana vlada
ne može računati na bilo kakvo partnerstvo, na bilo kakvu saradnju sa evropskim institucijama, sa bilo kojom zemljom članicom Evropske unije. Zato, dakle, mislim iz ova dva razloga da bi to bio svakako neuspješan pokušaj i da bi vodio daljem gubljenju vremena i daljem ruiniranju sistema u Crnoj Gori. Jedna od prvih posljedica izglasavanja izmjena i dopuna zakona o predsjedniku bilo je otkazivanje, odnosno odlaganje sjednice POSP-a. Da li takve situacije očekujete u narednom periodu i da li postoji opasnost od aktiviranja klauzule balansa? Očekujem. I ja mislim da to svako ko je iole politički upućen i odgovoran mora očekivati. Dakle, ako imate mišljenje Venecijanske komisije kao ključnog autoriteta za pitanja prava u Evropi, koji kaže da je ta zakonodavna inicijativa u neskladu sa Ustavom i ako preporuči da se taj zakon ne usvaja, ako nakon toga imate mišljenje Evropske komisije kao vrhovnog političkog autoriteta u Evropskoj uniji, koji se poziva na mišljenje Venecijanske komisije i također sugeriše da se taj zakon ne usvaja. Iako posle svega toga imate usvajanje tog zakona i poruke evropskim partnerima od strane lidera Demokratskog fronta da nećemo valjda dozvoliti da nas činovnici određenih evropskih zemalja i njihovih ambasada u Crnoj Gori odvraćaju od pravog puta. Dakle, ne možete da se ne zapitate, a koji je to zapravo pravi put sa kojeg vas odvraćaju zvaničnici Evropske unije? Dakle, više da je u pitanju neki put koji je antievropski. Uz napomenu da vas niko ne može odvratiti ako ste vi krenuli putem kojim želite da slomite vrat. Nažalost, čitavoj zemlji, crnogorskom društvu, niko vas ne može odvratiti, ali je za mene potpuno logično da ako imate sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, ako ste ušli u proces pregovora, ako dnevno ponavljate želju da budete dio Evropske unije, iako ste svjesni pravila kako se postaje dio te prestižne zajednice, da morate biti ne samo u dijelu Ustava, nego u dijelu svih zakona, potpuno usaglašeni sa zakonodavstvom Evropske unije, sa evropskim akijem, onda je potpuno jasno da morate računati na sugestije i na primjedbe onih koji su već u toj zajednici, koji ne samo vode politiku, nego uspostavljaju standarde za proširenje te zajednice. Tako da, ja mislim da prva reakcija vezana za otkazivanje POSP-a je zapravo samo nagovještaj jednog jasnog stava koji za mene logično Evropska unija zauzima u odnosu na izvršnu vlast zemlje kandidata koja se bahati pokušava da uspostavi neku svoju suverenost koja je prosto nepoznata, da kažem, u današnjoj globalnoj politici i ovom globalizovanom svijetu. Nema više te teorijske suverenosti, svi smo negdje međuzavisni. Dakle, jasno je da su zemlje kandidati ne samo u fazi pristupanja Evropskoj uniji, nego i sutra kada budemo zemlja članica, zavisni od nekih pravila koja postoje i koja se moraju poštovati unutar te političke porodice čiji član želimo da budemo. Kako vi vidite rješenje? Izlazak iz ove situacije. Da li je to moguće bez medijacije međunarodne zajednice? Nijesam pristalica uvođenja medijatora u domaće političke probleme. Sjetit ćete se da smo prije par godina, čini mi se, uoči parlamentarnih izbora 2016. godine imali također jednu napetu političku predizbornu situaciju. Bilo je i tada ideja da dobijemo medijatora. Bio sam predsjednik vlade i snažno sam se založio da preuzmemo odgovornost i da sami riješimo domaće političke probleme. Plašim se da ovaj nivo problema koji danas imamo teško da će nas poštedjeti da neko iz međunarodne zajednice, djeluje mi najlogičnije da će to biti neko iz Evropske unije, ne pokaže interesovanje da bude posrednik u rješavanju problema u kojima je očigledno politički život Crne Gore zaglavljen. Ponavljam,
Ne radujem se tome, ali mislim da je ovaj nivo problema koji živimo i ova faza političkog života u Crnoj Gori sa ovako bahatim nepoštovanjem preporuka relevantnih međunarodnih institucija gotovo neizbježan uslov da je realno očekivati da će se problemi u Crnoj Gori u narednom periodu rješavati i uz pomoć treće strane. Ovim smo završili dio koji se odnosi na politička pitanja i nastavljamo sa ekonomskim. Svijet pa i Crnu Goru je zahvatila jedna globalna ekonomska kriza prouzrokovana ratom u Ukrajini. Ona se naslonila na krizu izazvanu pandemijom koronavirusa. U sve to u Crnoj Gori imamo i jednu političku krizu. Kako vi u svjetlu svega toga vidite ekonomsku situaciju u Crnoj Gori i da li je politička nestabilnost produbila ekonomsku krizu? Hajde da vam prvo odgovorim na posljednji dio vašeg pitanja. Nema nikakve sumnje da postoji tijesna međuzavisnost između političke stabilnosti i ekonomskog stanja. Ne samo u našoj, nego u svakoj zemlji. Dakle, politička stabilnost i predvidivost ekonomske politike su, rekao bih, dvije ključne pretpostavke povjerenja koje investitori i ljudi iz biznisa poklanjaju poslovnom ambijentu u jednoj državi. I to nije teorijska postavka, to je vrlo životno iskustvo kroz koje je Crna Gora prošla. I prije obnove nezavisnosti 2006. godine, a posebno nakon obnove nezavisnosti, mi smo imali, rekao bih, jedan dobar i domaćinski odnos u odnos prema izazovima sa kojima se Crna Gora suočavala. Tako da smo uspijevali da gotovo u nemogućim regionalnim uslovima, uslovima rata i sankcija, očuvamo političku stabilnost koja se iz godine u godinu unapređivala. A mi smo se kao vlade u raznim izdanjima i raznim personalnim sastavima trudili da unapređujemo svoj poslovni ambijent i da ga činimo konkurentnim. To je vrlo, da kažem, direktno rezultiralo unaprijeđenim interesovanjem stranih investitora i domaćih biznismena. Tako da, sjetit ćete se tih podataka, u tom periodu, nakon referenduma, pa sve do 2020. godine, u Crnoj Gori su direktne strane investicije činile 18, 19, 20% domaćeg brutodruštvenog proizvoda. To ubjedljivo govori o povjerenju koje su stranci imali prema političkoj stabilnosti i prema poslovnom ambijentu u Crnoj Gori. Da ne zaboravimo na domaće biznismene, dakle to je također vrijeme u kojoj se snažno množi domaća biznis zajednica. Formiraju se na hiljade novih preduzeća, najčešće malih i srednjih preduzeća, što je jako važno za državu i za poslovni ambijent kakav je Crna Gora, jer vjerujem da upravo sektor malih i srednjih preduzeća treba da predstavlja važan oslonac crnogorskog ekonomskog razvoja u budućnosti. Zahvaljujući svemu tome, mi smo dobili mnoga nova radna mjesta, mi smo dobili povećanje plata, mi smo dobili snažno punjenje budžeta, praktično manje više uravnotežen budžet, smanjenu potrebu za zaduživanjem, posebno za tekuću potrošnju. Zaduživanje su uglavnom podrazumijevala realizaciju krupnih kapitalnih investicija, prije svega u infrastrukturi. I kao, rekao bih, sublimat svega toga, imali smo rast životnog standarda. Dakle, svaka ozbiljna politika i svaka odgovorna vlada svoje učinke mjeri u odnosu na unapređenje životnog standarda ljudi koji su joj poklonili povjerenje. Podsjetit ću još jednom, vrijedno je, 2006. godine građanin Crne Gore je bio na nivou od 36% životnog standarda građanina Europske unije, 2019. 13 godina kasnije, na nivou od 50%. Dakle, ja smatram to veoma, veoma konkretnim, veoma pozitivnim podatkom o dobroj dinamici ekonomskog razvoja Crne Gore. Promjenom vlasti 2020. godine, nažalost, imamo promijenjene trendove kada je u pitanju
ekonomski život Crne Gore. Prije svega se to ogleda u manjku interesovanja investitora. Dakle, kao što vidite, danas svjedočimo ozbiljnom deficitu investicionog interesovanja. Ne samo novih investitora, nego svjedočimo, dakle, usporavanju realizacije investicionih planova investitora koji su ovdje, pa svjedočimo i odlasku jednog broja investitora koji su krenuli bili u razvoj biznisa u Crnoj Gori. To je veoma opasna opomena. Ta opomena govori da mi sada imamo povećanu nezaposlenost, jer je logično, gdje nema investitora i gdje nema ljudi iz biznisa, nema ni novih radnih mjesta. Pojavljuju se sada svi oni problemi koje sam u prvom dijelu odgovora na vaše pitanje isticao kao prednost. Imamo sada probleme u javnim financijama. Imamo, naravno, sledstveno tome probleme sa povećanjem duga i sa ogromnim problemima uopšte u mogućnostima zaduživanja. Imamo loš kreditni rating, neinvesticioni kreditni rating, koji nas otežava mogućnost pristupa kapitalu na finansijskom tržištu, što će usloviti sporiju realizaciju sljedećih kapitalnih projekata koje Crna Gora mora da realizuje ukoliko želi da bude ekonomski razvijena zemlja. I na sve to se naslanja, da kažem, jedna nova praksa koja dolazi kao posljedica naglašenog političkog populizma. Kao što vidimo, nije to karakteristika Crne Gore ni regiona. Nažalost, to je danas, rekao bih, dominantna politička praksa i Europe, i Amerike, i drugih zemalja u svijetu. Dakle, kao posljedicu toga mi imamo praksu ljudi iz izvršne vlasti da sa željom da povećaju svoj politički rejting hrane iluzije ljudi, ubjeđujući ih da valjda mogu mnogo brže nego što je to realno uvećavati svoje lična primanja i da ta lična primanja nisu u zavisnosti od novog stvaranja društvenog proizvoda. Naravno, na taj se način dodatno generiše potrošnja. Prije svega, ono što nas najviše muči, generiše se javna potrošnja, ne kao investiciona, ponavljam, javna potrošnja kao lična potrošnja. To nas dovodi u situaciju da smo sve više zavisni od inostranih kreditora i to u vremenu kada to nije nimalo lako taj problem nije lako rješavati. Dakle, treba se prisjetiti da smo, recimo, to posljednje zaduženje koje je država Crna Gora napravila, čini mi se, od 750 miliona prije dvije godine, da se Crna Gora tada zadužila po stopi od 2,9 ili 2,95% kamatnoj stopi. Danas nije moguće doći do kredita ispod kamatne stope između 8-9%, u jednom trenutku čak i 10%. Dakle, to znači stavljanje omča oko vlastitog vrata, to znači dovođenje u stanje apsolutne neodrživosti sistem javnih financija. To dalje vodi nemogućnošću zaduživanja, to dalje vodi u nemogućnost isplate zakonom utvrđenih primanja i plata i penzija. I da ne duljim dalje, vjerovatno će nas razgovor dovesti možda i do nekih detalja, ali to dalje vodi, rekao bih, u onaj scenario kojeg smo imali prilike da gledamo od 2010. do 2020. godine u nama geografski bliskoj i prijateljskoj Grčkoj. Predlog zakona o budžetu je u skupštinskoj proceduri i parlament bi o njemu trebalo uskoro da počne da raspravlja. Kakav je vaš stav? Kako vi vidite predlog zakona? Da li je on dobro koncipiran i koji su neki glavni nedostaci i šta bi mogli biti ključni problemi u narednoj godini? Za početak treba primijetiti da je
budžet predložen u visini od 2 milijarde i 850 miliona, dakle otprilike 165 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. To već samo po sebi zabrinjava, imajući u vidu da sam na ovakav način kvalifikovao budžetsku potrošnju u 2022. godini. Uz to treba primijetiti također da je kapitalni budžet u tom budžetu 202 miliona, što će reći otprilike oko 7%. A ako imate strukturu budžeta da je 93% potrošnja, a 7% investicije, onda je jasno da to nije razvojni, nego je to potrošački budžet. To je sasvim jasno. Drugo, treba primijetiti da je realnost budžetskog planiranja tijesno zavisna od realnih pretpostavki u makroekonomskom okviru. Plašim se da da je planiranje budžeta zasnovano na nerealnim pretpostavkama i na domaćem i na međunarodnom planu. Pretpostavka realizacije budžeta je da će Crna Gora 2023. godine rasti, crnogorska ekonomija, rasti po stopi od 4%. Ta optimistična procjena je zasnovana na realizaciji reformi i prilivu investicija. Plašim se da ni jedno ni drugo nije realno. Dakle, iskustvo me uči da ako zaista želite da realizujete reforme, posebno ovako duboke, kakve su sada potrebne Crnoj Gori, onda morate imati izrazitu političku stabilnost, koje, kao što smo čuli u odgovoru na prethodno pitanje, nema. I zato nije realno da ćete u nepouzdanoj političkoj stabilnosti moći da obezbijedite vladu koja će na sebe preuzeti odgovornost dovođenja u red javnih financija kroz konsolidaciju javnih financija i koja će biti u stanju da preduzme veoma bolne strukturne reforme. To je prvo. Drugo, plašim se da predlog budžeta počiva i na nerealnoj pretpostavci u inostranstvu, jer ako je moja slika odnosa sa Evropskom unijom kao našim ključnim međunarodnim partnerom vjerodostojno opisana u odgovoru na prvo pitanje, ja prije očekujem da Evropska unija zauzme potpunu distancu u odnosu na tu vladu, a ne da joj otvori mogućnost za zaduživanje kod evropskih banaka. Ako znamo da su obveznice Crne Gore žestoko pale na evropskom tržištu, ako znamo da ne postoji nepregledna mogućnost zaduživanja kod domaćih banaka, nedavno smo negdje pročitali da vlada u nemogućnosti se zaduži na inostranom finansijskom tržištu, se na domaćem tržištu zadužila 55 miliona. Dakle, jasno je da nije realna pretpostavka da ćemo imati niti duboke intenzivne reforme, niti ćemo imati intenzivan priliv investicija. To je prvo. Drugo, plašim se da je budžet neodrživ zbog visokih deficita koje su planirane. Pogledao sam predlog budžeta. Deficit za 2023. se planira na nivou od 366 miliona, odnosno otprilike 6%. I na tom nivou se planira i za 2024. i za 2025. To već samo po sebi govori da je daleko iznad onoga što su pravila koja važe u eurozoni. To je prvo. Drugo, još opasnije, da posle dugo vremena ćemo imati budžet u realizaciji tekuće potrošnje. Na taj način mi direktno kršimo svoj zakon o budžetu i zakon o fiskalnoj odgovornosti. I naravno narušavamo zlatno fiskalno pravilo, a to je da tekuću potrošnju morate da finansirate iz izvornih prihoda. Kapitalnu potrošnju, investicije, možete da finansirate do određenog nivoa iz kredita, jer pretpostavljate da će taj novostvoreni proizvod,
bilo da je autoput ili kabal ili bilo što, ili skijalište, bilo što drugo, u sljedećim godinama generisati nove prihode i da ćete biti u stanju da iz tih prihoda lako servisirate kredite koje ste uzeli za realizaciju tih investicija. Mi sada planiramo ne samo za 2023. nego i za 2024. i 2025. otprilike 150 miliona deficita tekuće potrošnje. Dakle, mi ćemo ono što su plate, penzije, socijalna davanja finansirati iz kredita. A nemate zaista nikakvog osnova da vjerujete da ćete iz toga stvoriti neki novi društveni proizvod koji će vam pomoći da kasnije uberete javne prihode i te kredite otplatite. Dakle, na taj način stvarate samo jedno. Stvarate iluziju da je moguće živjeti mimo rezultata rada. Stvarate iluziju da je moguće povećavati lična primanja, prije svega plate, nezavisno od produktivnosti rada i nezavisno od rasta produktivnosti rada. Tako da, smatram da smo u ozbiljnom problemu sa održivošću budžeta i napokon, kada je u pitanju odnos tekuće i kapitalne potrošnje, već sam vam kazao, kapitalni budžet je planiran na nivou od 202 miliona. To je 20% niže u odnosu na 2022. kada je bio 240 miliona. To je značajno niže u odnosu na neke prethodne godine kada je dolazio do 280 miliona. Plašim se dakle da u tom kapitalnom budžetu nije planirano ništa što bi moglo pomoći da se kroz pokretanje nekog novog investicionog ciklusa generiše neka nova ekonomska dinamika, dinamika ekonomskog života i da se generiše otvaranje novih radnih mjesta. Dakle, zato mislim da je budžet zaista mnogo više potrošački nego razvojni, da je u značajnoj mjeri to budžet koji nastavlja praksu političkog populizma ustanovljenu usvajanje budžeta za 2021. godinu i da je to jedna jako opasna praksa koja ugrožava stabilnost javnih financija i koja nalaže, rekao bih, hitnu promjenu u politici izvršne vlasti, uspostavljanje jedne odgovorne vlade koja će obaviti posao konsolidacije javnih financija i realizacije strukturnih reformi da bi se u ovoj zemlji mogla, da kažem, normalizovati i ekonomska aktivnost, a samim tim i politički život. Mislim također da sve to skupa nije realno bez organizacije prijevremenih parlamentarnih izbora koji treba da nam pomognu da dođemo do takve vlade i da se vratimo nekim starim standardima političkog života i vođenja ekonomske politike koje je Crna Gora imala do prije dvije godine. Socijalni segment budžeta, kako vi ocjenjujete? Kakav je vaš stav po tom pitanju? Kada je u pitanju socijalna politika, na nju se odnosi ista ocjena koju sam vam malo čas izrekao kada je u pitanju politika plata i politika lične potrošnje. Tu morate primijetiti da nema ni pokušaja reformske politike vlade da definitivno ispravi neke nelogičnosti i u politici plata i u politici socijalnih naknada. Kada govorim o platama, logično bi bilo očekivati da imate jedan reformski paket koji će dovesti u vezu plate u javnom sektoru sa produktivnošću, koji će fond namijenjen zaradama u javnom sektoru učiniti održivim. A kada govorimo o socijalnim naknadama, treba primijetiti da je, ja mislim, samo za dvije godine okvir potrošnje za socijalnu i dječju zaštitu porastao za 100%. Dakle, za preko 100%. Došao je otprilike do nivoa 190 miliona. Da se razumijemo, i ja sam čovjek politike, i ja također želim da učinimo što god je moguće da povećamo zarade ljudi u Crnoj Gori, da povećamo socijalne naknade,
ali nikada se nisam služio stvaranjem iluzija. Dakle, smatram da je jako važno da svi zajedno razvijamo svijest, a odgovornost ljudi u vladi je prevashodna, da ćemo moći da povećavamo potrošnju zavisno od toga koliko prethodno više stvorimo. Kada je u pitanju socijalna politika, smatram da je potrebna ozbiljna reforma koja će obezbijediti da te naknade iz okvira socijalne politike budu jasnije usmjerene prema onima kojima je socijalna pomoć stvarno potrebna. Ja zaista mislim da nije pametna politika kada se uvode dječji dodaci za svu djecu u Crnoj Gori. To nije potrebno. Umjesto toga, makar i očuvali taj isti fond, treba učiniti izdašnijom pomoć onima kojima je ona stvarno potrebna. Također, još neke dodatne mjere iz okvira socijalne politike su, rekao bih, posljedica vrlo neodgovornog i populističkog rezonovanja. Vi se sjećate kada je usvojen program Europa Sad, on je dominantno bio, da kažem, fokusiran na tržište rada, ali kada je trebalo izglasati podršku tom programu krajem decembra prošle godine, onda se, rekao bih, razigrao i parlament i svi poslanički klubovi, tako da su uslovljavali podršku tom programu zahtjevima za povećanje raznih socijalnih naknada i mi danas imamo ovakav nivo potrošnje i u politici zarada i u politici socijalnih naknada koji nema utemeljenje onome što mi stvaramo, a kada dođete u takvu situaciju, jedino čemu se možete nadati u bliskoj budućnosti je bankrot. Svejedno, da li je u pitanju domaćinstvo, preduzeće ili država. Pominje se mogućnost sklapanja aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Vi ste nedavno rekli da bi taj aranžman čak bio i optimistični scenarij. Šta građani mogu očekivati u slučaju da dođe do aranžmana i koji bi onda bio pesimistični scenarij? Pretpostavljam da ste imali mogućnost da pročitate da je u izvještaju MMF-a, misije MMF-a koja je obavljena u Crnoj Gori tokom ovog mjeseca 2022. godine saopšteno da MMF nije dobio zvaničan zahtjev od nadležnog državnog organa Crne Gore za sklapanje aranžmana. Kada bi se dogodio takav poziv i kada bi došlo do sklapanja aranžmana, dakle, veoma je jasno šta možemo očekivati. Međunarodni monetarni fond je neko ko zapravo supstituiše ovo što sam vam malo prije opisao, kvalifikujući to kao politički odgovornu vladu. Ako imate političku odgovornu vladu, onda teško da će vam trebati MMF, jer ćete voditi računa da vaši prihodi i vaši rashodi budu u maksimalno mogućoj mjeri usaglašeni. A ako se i dogodi da u nekom periodu imate deficit, da je to podnošljiv deficit koji neće tražiti ogromna zaduženja koja će zaprijetiti održivosti javnog duga i javnih financija. To je zadatak MMF-a. Kada nemate takvu vladu, onda se morate obratiti MMF-u i morate zajedno sa njim praviti srednjoročni program konsolidacije javnih financija. Hajde da ovako kažemo, da je možda najbolje prisjetiti se grčkog iskustva, da bismo znali kako izgleda takav aranžman. 2009. godine tadašnji premijer Grčke, Jorgos Papandreou, je objavio da je stanje javnih financija neuporedivo lošije od onog što su prethodne vlade saopštavale. U tom trenutku visina javnog duga u odnosu na GDP je bila 126%. I obratio se Međunarodnom monetarnom fondu za sklapanje aranžmana koji će podrazumijevati program finansijske konsolidacije i program strukturnih reformi. Od 2010. do 2020. godine Grčka je prošla kroz 14 paketa štednje i realizacije strukturnih reformi. Kao što sam kazao, Međunarodni monetarni fond
ima glavni fokus kako uravnotežiti prihode i rashode. Dakle, ti paketi štednje obavezno vode u smanjenje potrošnje i u povećanje javnih prihoda. Šta to dalje znači? Prije svega, dakle, u obaranje plata i penzija i u povećanje poreza. Pogledao sam pažljivo tih 14 paketa štednje. Ako sam dobro zapamtio, u 8 navrata su za to vrijeme smanjene plate. U 6 navrata su smanjene penzije. Više stotina hiljada radnih mjesta je izgubljeno. Prije svega u javnom sektoru. Dakle, od 6.000 javnih preduzeća na početku ovog programa, veoma brzo se moralo sići na 2.000 javnih preduzeća. Od 1.000 opština u Grčkoj na početku krize, ja mislim u trećem paketu se moralo sići na 400. Ukinuti, dakle, 6 opština, administracija i svega toga. Dakle, to su paketi štednje i to su paketi strukturnih reformi oko kojih nema polemike. Vi se sjećate da su razne vlade u Grčkoj protestovale, da su se zaricale da nikad neće prihvatiti takve uslove itd. Međutim, da biste uopšte mogli da sjednete sa Međunarodnim monetarnim fondom i da sa njima razgovarate o pomoći u finansiranju, vi prethodno morate donijeti zakone u parlamentu kojim ćete sve uraditi. Grčka je dakle za to vrijeme pozajmila, čini mi se, oko 325 milijardi. To je vodilo dodatnom povećanju javnog duga, tako da je recimo 2017. kada Grčka uspostavlja neku stabilnost i kada prvi put ostvaruje suficit, umjesto onih početnih 126% duga, ona je tada bila na 182% duga u odnosu na GDP. To je naravno sve bilo praćeno stalnim povećanjem poreza. A kada povećavate poreze, jasno je da gubite atraktivnost poslovnog ambijenta. Tada više investitora vi ne zanimate. Tada više ljude iz biznisa vi ne zanimate. Tako da, hoću da kažem, to zaista nije ni malo lijepa perspektiva. Pametne zemlje i pametne vlade zato izbjegavaju tu perspektivu, ne ulaze u nekontrolisanu, neutemeljenu potrošnju, da bi im zaprijetio aranžman sa MMF-om, da bi im zaprijetila ta kontrola koja će zaista biti rigorozna, za koju ne mogu da, kojoj ne mogu da prigovorim. Dakle, jer ona upozorava da se ponašate neodgovorno i da kreirate neku potrošnju koju vaša ekonomija ne može da izdrži. Dakle, prevencija tome je odgovorno upravljanje ekonomskom politikom zemlje. Nažalost, mi sada to odgovorno upravljanje nemamo. Zato govorimo o potencijalnom aranžmanu sa Međunarodnim monetarnim fondom. Ponavljam, za sada nije zatražen, ali ne mislim da smo daleko od njega. Utoliko prije što sam vam u odgovoru na jedno od prethodnih pitanja kazao da ja ne vidim da ćemo mi u postojećem rasporedu političkih snaga uskoro doći do politički autoritativne vlade koja će preuzeti odgovornost na sebe. A čini mi se da sada već je dinamika jako nepovoljna i da mi ne iz godine u godinu kvarimo svoje šanse i kvarimo svoju poziciju, nego rekao bi da iz mjeseca u mjesec to kvarimo. I naravno treba još registrovati jednu nepovoljnost, a to je da u vrijeme kada je Grčka ušla u krizu, rekao bi da je evropska ekonomija djelovala mnogo bolje nego što djeluje danas. U projekcijama Evropske komisije ovaj kvartal 2022. govori da će evropska ekonomija biti u padu. Dakle, nema više rasta, ona je u padu. A za 2023. se planira rast samo od 0,3%. Dakle, potrošeno je i ono što je bila evropska monetarna praksa tokom prethodnih godina, da se djelimične krize koje su nastupale rešavaju takozvanim kvantitativnim popuštanjem, dakle nešto fleksibilijom monetarnom politikom. Zahvaljujući tome danas imamo inflaciju u eurozoni koja će se vjerovatno na kraju godine završiti na oko 10%. Dakle, poučeni time, danas Evropska centralna banka pravi redukciju monetarne mase u Evropi,
sa manjom ponudom eura u odnosu na zahuktalu tražnju, jasno je da se povećava cijena tog proizvoda. Jasno je zbog čega je Evropska centralna banka već podigla referentnu kamatnu stopu, zbog čega će komercijalne banke na temelju te stope sada nadograđivati svoje troškove, provizije i tako dalje i zbog čega će troškovi svakog sljedećeg zaduživanja, kako za građane, tako za privredu, tako i za države, biti sve veći. Dakle, ovo je nešto što treba imati na umu. Ja neću zaista da širim paniku i ne kažem da u sve to moramo ući, ali mislim da praksa tokom posljednjih 2 godine je veoma upozoravajuća, da ako se ta praksa ne promijeni, mi gotovo neizbježno idemo u tom smjeru, neizbježno, a ne vidim da se planira promjena. Zbog toga što sam vam kazao u odgovoru na prethodno pitanje, da volio bih da mogu kvalifikovati budžet kao razvojni i investicioni, nažalost ja ga kvalifikujem kao potrošački, a ta se potrošnja naslanja u značajnoj mjeri na potrebu zaduživanja. Šta bi onda bio ovaj pesimistični scenario? Ja sam vam rekao, optimistični scenario, bez obzira što ga ne priželjkujem, je da u nekom ne spontanom, nego organizovanom aranžmanu, makar i sa Međunarodnim monetarnim fondom, ako li nijesmo u stanju da to sami uradimo. Dakle, izaranžiramo neki srednjoročni program koji će garantovati da se zaustavlja loša praksa nekontrolisane potrošnje, da se zemlja vraća u realne ekonomske i financijske okvire, da imamo dobrog domaćina, dakle, mislim na vladu, bez obzira u kom partijskom i personalnom sastavu bila, koja ne dozvoljava slom javnih financija i ne dozvoljava bankrot države. Ako nema ni toga, znate, onda plašim se da se suočavamo sa situacijom u kojoj tu potrošnju koju smo propisali zakonima ne možemo da servisiramo iz javnih prihoda, ne možemo da se zadužimo na domaćem tržištu emisijom državnih zapisa, ne možemo da se zadužimo na inostranom tržištu jer je cijena naših obveznica drastično pala. Palo je interesovanje inostranih investitora da preko obveznica i kroz razne druge aranžmane plasiraju svoj kapital u Crnu Goru. A onda se naravno suočavate sa tim da ne možete da izmirujete obaveze ni propisane tim zakonima, dakle, ni obaveze za plate i penzije i socijalna davanja, niti možete da izmirujete svoje obaveze prema inostranim kreditorima. E to je taj najgori mogući scenarij o kojem govorim. Nijesmo došli dotle, ali ono kako smo proveli poslednjih 2 godine i ono kako smo projektovali javnu potrošnju za 2023. godinu, ja ne vidim da mi iole korigujemo taj nepovoljni smjer kretanja. Ja mislim da mi nastavljamo da se krećemo tim smjerom sa veoma, veoma prijetećim posledicama. Program Evropa Sad je u društvu izazvao oprečne reakcije i njemu se najčešće spočitava da je prouzrokovao značajan rast cijena. Kakav je vaš stav vezano za taj program? Da li je on usvojen u pogrešno vrijeme i da li je on isključivi uzročnik skoka inflacije? Znate, ja ne mislim da je riječ o pogrešno odabranom vremenu i svakako ne mislim da je on ključni generator inflacije. Zašto mislim tako i jedno i drugo reći? Ali možda prije toga, već sam više puta govorio o programu Evropa Sad. Rekao sam da neke njegove ideje razumijem i podržavam. Dakle, ideju da treba rasteretiti poslodavce velikih opterećenja na rad, smatram uvijek dobrodošlom idejom. Tvrd sam zagovornik da korekcija poreza i doprinosa uvijek mora da bude na niže. Svako podizanje poreza i doprinosa upropaštava atraktivnost poslovnog ambijenta, odaljava ljude iz biznisa i investitore od tog poslovnog ambijenta, od poslovnog ambijenta naše zemlje, a na taj način se sužava mogućnost za otvaranje novih radnih mjesta, za rast plata i za rast životnog standarda. Dakle,
jedna od ideja programa Evropa sad je bila ta ideja. Druga ideja koju također razumijem, to je da je, koju i razumijem i podržavam, to je da se nađe dobar balans između onog što je investiciona potrošnja i lična potrošnja. Kada sa ove distance gledam na praksu vlada koje sam vodio ja i u kojima je dominantno participirala partija na čijem se čelu nalazim, bilo da sam ja vodio vladu ili da su vodili drugi ljudi iz te politike, mislim da smo trebali tražiti bolji balans između investicione i lične potrošnje. Znate, uvijek sam na strani logike dobrog domaćina. Ako dobar domaćin kaže hajde da sada ovdje uložimo, da popravimo našu kuću, da izgradimo autoput, da obezbijedimo sigurnost putovanja, da manje ljudi gine kroz platije, hajde da napravimo podmorski kabel prema Italiji, hajde da proizvedemo nove strukture na sjeveru Crne Gore, dakle umjesto onih nekadašnjih industrijskih kombinata, da razvojem infrastrukture, skijališta, stvorimo uslove za nove investicije, pa danas recimo u Kolašinu imamo već 15-ak privatnih investicija u nove hotele. Teško je tome prigovoriti, ali čini mi se da smo se u toj, vođeni tom idejom, dakle da što više uložimo u ubrzani razvoj, da smo možda previdjeli, ne možda nego izvjesno, previdjeli da politika podrazumijeva da morate uz razvoj voditi računa o unapređenju životnog standarda. Jer to su ljudi koji moraju da osjete blagodeti vaše politike. Većina od njih nisu spremni da razumiju zašto je toliko važan autoput. Ili nisu spremni da sačekaju da te investicije počnu da odbacuju nova radna mjesta na kojima će raditi njihova djeca za 5 ili 7 godina. Dakle, ljudi su vrlo, vrlo nestrpljivi i razumijem, ne prigovaram zbog toga. Ne očekujem da mi neko ko se ne bavi politikom, ko se ne bavi razvojnom politikom, kaže, znate šta, nisu za mene važno 200 eura kojim ćete mi povećati platu, nego mi je važnije da svi zajedno još odvojimo da napravimo i drugu dionicu autoputa. To nije realno očekivanje. Dakle, čini mi se da smo mi kao ranije vlade u značajnoj mjeri negdje to podcijenili, stvorili smo određeno nestrpljenje i na neki način smo stvorili pogodan teren onda za populizam koji je uslijedio na kraju 2021. godine kroz kreiranje ovog programa. Dakle, ako nešto zamjeram programu Europa Sad, zamjeram na tome što je kreirao potrošačka očekivanja koja nisu utemeljena u prethodnom stvaranju. Kreirao je povećanje plata bez rasta produktivnosti. To je kreirao. Dakle, nije pristupio oprezno realizaciji tog programa i fazno, nego je nekako iz političkih razloga požurio i ušlo se grlom u jagode. Iskreirana je potreba za značajno uvećanim fondom plata, a taj fond plata se, kako sam to malo čas govorio, može finansirati jedino iz kredita. A kada uđete u situaciju da tekuću potrošnju finansirate iz kredita, ponavljam, to je put u slom javnih financija i to je put u bankrot države. Dakle, odgovor na drugi dio vašeg pitanja, ne mislim da je program Evropa sad dominantan generator inflacije. Treba primijetiti da je najveći dio inflacije u Crnoj Gori uvezen. Vi danas u Evropi imate u eurozoni imate inflaciju koja je na nivou 9,5-9,6%. U Europskoj uniji čak i nešto iznad toga. Nažalost, u Crnoj Gori je inflacija iznad toga. Mi smo u oktobru imali inflaciju od 16,8%. Vidjet ćemo kolika će biti inflacija, prosječna inflacija u 2022. Ministarstvo financija prognozira 12%. Volio bih da će biti samo toliko, plašim se da će se pokazati da je to ipak iznad tog nivoa. Hoću da kažem,
najveći dio naše inflacije je uvezen iz eurozone. On je dominantno generisan velikim uvozom proizvoda sa inostranog tržišta, proizvoda koji su u međuvremenu značajno poskupili. Tako da kada uvozite te proizvode po višim cijenama, vi praktično generišete inflaciju. Jedan dio inflacije je naravno uzrokovan problemima u Ukrajini. Dakle, prije svega kroz rast cijene energenata i kroz problema u lancima snabdijevanja u Europi. A drugi dio je kroz ono što je dolazak, sada više ne sezonski, nego duže od toga, ljudi sa pogođenih ratom u Ukrajini, bilo dolaze iz Rusije ili iz Ukrajine, koji su također svojim prihodima postali dominantan generator nove potrošnje. A nova potrošnja znači povećanu inflaciju. I na kraju svega toga, program Evropa sad također kroz uvećanje plata i penzija stvorio je nove potrošačke fondove. Dakle, kod ljudi koji su dobili veće plate, koji su tim većim platama dobili mogućnosti za lakše zaduživanje kod banaka i samim tim je generisana jedna nova potrošnja koja nas je dovela do ovog nivoa inflacije. Opasan je problem i jako je važno da vlada, koja god to bude, u narednom periodu se pozabavi jednim cjelovitim antiinflatornim programom, dakle, koji će pomoći da se ta inflacija ipak vrati u neke podnošljive okvire. Za sada nema takvih najava. Rekao bih da se problem i dalje podcjenjuje ili čak previđa. Smatram da je to jako opasno i da inflacija, konačno prolazili smo kroz takva iskustva u nekom periodu kojeg se makar dio naše javnosti jako dobro sjeća, da inflacija je jedan opasan problem ekonomske stabilnosti društva i da nalaže, rekao bih, promptnu i rigoroznu odgovornost od strane kreatora ekonomske i monetarne politike. A da li je u nekom periodu dok ste vi bili premijer i kada je ekonomska situacija u zemlji bila bolja, da li je postojao prostor za neki program sličan ovome koji bi značajnije povećao plate zaposlenih? Rekao sam vam, znate, da po meni u nekim fazama je postojao realan prostor za to. Nije to bilo svo to vrijeme od obnove nezavisnosti. Jer mi, dok vodimo vladu, nijesmo ekonomisti, nego smo ljudi politike. I dok preuzimamo, da kažemo, odgovornost za javne interese, za interese države, za interese građana, čini mi se da je imalo prostora da se malo uspore neke od investicija, a da se stvore uslovi za brže povećanje plata i penzija. Zato sam vam rekao, mislim da smo negdje kreirali osnov za program Evropa sad, koji je imao određene dobre ideje u svojoj osnovi, ali u izvedbi, ponavljam vam, nije vodio računa o utemeljenosti novo kreirane potrošnje i koji je napustio jedno veoma važno pravilo kojeg se svaki ozbiljan ekonomista drži. Zarade možete povećavati tada kada povećate produktivnost rada. Ako to nije dovedeno u međuzavisnost, vi se ponašate neodgovorno, stvarate iluzije ljudima, to će prije ili kasnije voditi do nekog sloma, a vaša jedina nada je da tada nećete biti u zemlji, da tada nećete biti premijer ili ministar financija. To nije odgovorno. To nije odgovorno. Dakle, ako se prihvatamo ovog posla kojim se, evo, 30 godina bavim, onda morate zaista voditi računa da je državni posao posao koji se nikad ne završava, da je to posao u kojem je nužno obezbijediti kontinuitet, bilo vas ili ne, da je vaš zadatak da ugradite neku novu ciglu u taj mozaik državne, ekonomske, institucionalne arhitekture zemlje u čije ime obavljate te poslove i da unaprijedite osnovu za nekog sljedećeg koji će doći da zemlju dalje vodi putem prosperiteta.
Svjedoci smo energetske krize koja potresa Evropu i svijet. Crna Gora bi u januaru trebalo od Evropske unije da dobije 30 miliona eura pomoći za ublažavanje posljedica energetske krize. Kako vi ocjenjujete stanje u energetskom sektoru u Crnoj Gori i da li će ta pomoć biti dovoljna? Prije svega, dobro je da možemo računati na tu pomoć i nadam se da ovaj zaplet u političkim odnosima između naše parlamentarne većine i institucija Europske unije neće ugroziti opredijeljenu pomoć Crnoj Gori za rješavanje problema koji je nastao kao posljedica rata u Ukrajini i koji je generisao energetsku krizu u Europi. Okolnost da Europska unija želi da podijeli probleme sa zemljama koje nisu članice, nego su kandidati, rekao bih više nego ubjedljivo govori u prilog opravdanosti naše strateške politike da budemo dio Europske unije. Dakle, ja mislim da je da i ta solidarnost i ta spremnost da se pomogne zemlji i prije nego što je postala članica govori da je sistem vrijednosti unutar Europske unije takav koji, rekao bih, sve zdravomisleće i odgovorne ljude afirmiše, odnosno pokreće da na neki napor, na neku kreativnost koja treba da nas dovede do ispunjavanja predviđenih standarda i u finalu do članstva u Europskoj uniji. Stanje u energetskom sektoru Crne Gore danas nije onako kako treba da bude. Ja mislim da je to dominantno posljedica neodgovornog upravljanja energetskim kompanijama. Pročitao sam prije nekoliko dana da je u prva tri kvartala ove godine Elektroprivreda ostvarila gubitak od 88 miliona. Pročitao sam da su joj prihodi porasli za 38%, a rashodi za 73%. I to dovodim u vezu sa informacijama koje smo imali prilike da pročitamo, da je u Elektroprivredi kao jednom nosećem stubu energetskog sektora u Crnoj Gori tokom prethodnog perioda bilo nekontrolisanog zapošljavanja, potpuno neproduktivnog zapošljavanja, partijsko-političkog zapošljavanja, dakle, koje govori da su opet neki partitokratski interesi odnijeli prevagu nad onim što su ekonomski interesi. Ekonomski interes je da Crna Gora ima zdrave i potentne stubove energetskog sistema, da ti stubovi energetskog sistema budu u stanju da ostvaruju profite i da uplaćuju dividende u budžet Crne Gore i da istovremeno funkcionalnošću sistema garantuju redovnost nabijevanja u bilo kojim uslovima. Ja mislim da ovaj primjer govori da nažalost, kao i u drugim oblastima, tako i u ovoj Crnoj Gori, nedostaje jedna jasna strategija razvoja energetskog sektora. Sjetit ćete se kritika koje su upućivane na račun prethodne vlasti zato što je forsirala bolje korišćenje hidro i vjetro potencijala u Crnoj Gori. Danas, kada imamo energetsku krizu, pokazuje se da su domaće mini elektrane i vjetroelektrane u stanju da isporučuju električnu energiju po 90 eura po megavat satu, a da Elektroprivreda takvu energiju sa europskog tržišta uvozi po 300 do 500 eura po megavat satu. Sjetit ćete se također sijanja sumnji u ispravnost investicija u obnovljive izvore energije. Pročitao sam podatak, 9. decembra ove godine dvije vjetroelektrane u Crnoj Gori, Možura i Krnovo, su proizvele 35% konzuma električne energije tog dana. Hoću reći da je više nego jasno da je politika u prethodnom periodu u toj oblasti bila jako dobro osmišljena, jako dobro strateški zasnovana, da je ona podrazumijevala i, rekao bih,
ozbiljne profite, recimo, u poslovanju elektroprivrede, a pogledajmo na primjeru drugog poslovnog sistema, kakav je CGS, dakle Crnogorski elektroprenosni sistem, dakle koji je u tom periodu ranijeg upravljanja njime uspostavio, rekao bih, vrlo ozbiljno strateško partnerstvo sa danas najrenomiranijim operaterom prenosa električne energije u Evropi, italijanskom Ternom, i da zahvaljujući tome čak i u ovom vremenu to preduzeće ostvaruje ozbiljne profite i vrlo stabilno posluje. Dakle, hoću da kažem da je jedna neodgovorna politika koja ne mari mnogo za strateške interese. Energija je, kao što vidimo, strateški interes. To je bezbjednosno pitanje. Energetska bezbjednost je sastavni dio državne bezbjednosti svake države. Prema tome, danas Evropa kuburi sa energetskom bezbjednošću zahvaljujući takvoj jednosmjernoj zavisnosti od Rusije i pokušava da se od nje oslobodi diversifikacijom izvora snabdijevanja. Dakle, smatram da je ovo vrijeme u kojem se u Crnoj Gori u tom sektoru mora voditi mnogo osmišljenija politika i mora definisati jasna srednjoročna strategija razvoja energetskog sektora. Na sreću, imamo još dosta neiskorištenih potencijala, prije svega u oblasti obnovljivih izvora, i mislim da uz korištenje kabla kojeg imamo prema Italiji imamo sve predispozicije da obezbijedimo dugoročnu energetsku stabilnost i povoljnost uslova za snabdijevanje potrošača električnom energijom. Ovih 30 miliona, kao što rekoh, će dobro doći. Moramo naravno samo imati na umu da su to strogo namjenska sredstva. Ona su namijenjena kao subvencija onim potrošačima koji su posebno pogođeni rastom cijena električne energije, i naravno ta sredstva, ako ne dođe do nekih loših posljedica po taj fond, zahvaljujući ovom političkom kvarenju odnosa, ta sredstva će naravno morati da budu namjenski upotrijebljene i da nađu put do onih potrošača kojima su najpotrebnije. A da li mislite da Crna Gora može izbjeći, s obzirom na energetsku situaciju u svijetu, da može izbjeći eventualne restrikcije, značajniji rast cijena? Odgovornom politikom nadležnih državnih organa i odgovornim upravljanjem energetskim kompanijama apsolutno može. Dakle, ako se tu pokaže potreba nivo odgovornosti i kompetentnosti, uprkos problemima na koje sam vam malo čas ukazao, ja mislim da se to može uraditi. Ukoliko se pak dogodi da i mi dođemo u neko stanje restrikcije, plašim se da će to biti samo još jedna veoma ubjedljiva potvrda o nekompetentnosti i neodgovornosti u upravljačkim i menadžerskim strukturama u tim kompanijama. Nedavno je dogovoreno da Elektroprivreda kupi Željezaru od turske Tosjali grupe za 20 miliona eura. Da li je taj potez, kako vi komentarišete taj potez i da li će ugroziti dodatno poslovanje Elektroprivrede? Znate šta, ja sam u više navrata vodio vladu i imao nesreću da vodim vlade u vremenu tranzicije, kada ste morali ne samo obezbjeđivati opstanak kompanija koje su imale uslove za opstanak, nego ne manje od toga i voditi računa o namirivanju računa socijalnih posljedica za one kompanije koje su ili uspješno prošle proces restrukturiranja ili one koje nisu pokazale dovoljno spremnosti da se restrukturiraju i koje su nažalost završile svoj stvaralački vijek. Tako da imam ozbiljno iskustvo sa odnosom vlade prema kompaniji kakva je Željezara. Razumijem interes svake politike i svake vlade da spasi svaku proizvodnju koju je moguće spasiti. Da li je ovo urađeno na pravi način? Sumnjam. Imao sam priliku da tokom nedavnog boravka u Turskoj razgovaram sa vlasnicima te kompanije. Oni su imali ideju da zbog drastičnog kvarenja uslova na tržištu čelika privremeno zaustave tu proizvodnju i da upravo
uz saglasnost vlade krenu na proizvodnju električne energije i solarnih panela na toj lokaciji, dakle da konzerviraju kapacitete za proizvodnju čelika i eventualno ih aktiviraju u trenutku kada se promijene uslovi na tržištu čelika. Zašto nije došlo do sporazuma između privatnog investitora i vlade, nije mi poznato. Sada se pojavljuje Elektroprivreda u ulozi nekog ko supstituiše tu privatnu inicijativu. Plašim se da je ceo aranžman poprilično kontroverzan. Način na koji je to urađeno je problematičan sa stanovišta transparentnosti javnih financija. Vlada je opredijelila Elektroprivredi 15 miliona eura za kupovinu svojih akcija u Elektroprivredi. Akcija koje bi svakako i bez plaćanja bile u kratkom vremenskom periodu nakon toga poništene i bile vlasništvo države u Elektroprivredi. Usto to je urađeno iz tekuće budžetske rezerve, što znači da je generisalo dodatni deficit. I drugi dio mojih sumnji jeste da li će Elektroprivreda, umjesto da se bavi svojim biznisom, sada biti uspješnija, dakle, u svemu onome što treba uraditi u preduzeću sa vrlo teškim nasljeđem kakva je željeza. Dakle, umjesto, da kažem, te disperzije, koncentracije na razne biznise, pa tih ideja da se, ne znam, proizvodi, čini mi se, pivo u rudnik uglja ili da se sada Elektroprivreda bavi željezarom, meni se čini da je bilo pametnije obezbijediti, ako je postojala mogućnost, a u ovom slučaju u Nikšiću pouzdano znam da jeste, jer sam razgovarao sa vlasnikom, obezbijediti da se o tom novom programu, dakle, uključujući proizvodnju električne energije i solarnih panela, bavi privatni vlasnik, a da se Elektroprivreda fokusira na ono što su problemi u njenom core biznisu, da stvori uslove da bolje zaradi, da manje izgubi, da uplati veću dividendu, da dalje razvije svoje kapacitete, da nastavi da bude, da kažem, neki pouzdan oslonac daljeg razvoja elektroenergetskog sektora u Crnoj Gori. Kakav je, prema vašem mišljenju, trenutni položaj stranih investitora u Crnoj Gori? Da li je on pogoršan političkim nestabilnostima? Jeste. I već sam o tome govorio. Kazao sam da je za svakog investitora važno da ima političku stabilnost, koju trenutno nemamo, i da ima predvidiv poslovni ambijent, kojeg također nemamo. Ako to dvoje nema, onda je to znak za uzbunu kod privatnih investitora. Neki su, da kažem, već upalili taj znak za uzbunu i napustili Crnu Goru. Neke od tih kompanija smo pominjali u nekim ranijim prilikama. Dakle, nažalost, i neke kompanije poput Aman Resorta na Svetom Stefanu su u procesu arbitraže, kao što i Porto Fadrija kao operator u Luci Bar u procesu arbitraže. Dakle, ozbiljne kompanije, ozbiljni, vrlo referentni investitori su napustili Crnu Goru i nikada se ne napušta poslovni ambijent u kojem imate sigurnost i u kojem ostvarujete profit. Dakle, kada vas jedan renomirani investitor napusti, to je, znate, kao kad izbacite perje iz jastuka, onda idete i pokušavate da spriječite da svi vide da je neki haos, jer investitori međusobno komuniciraju, investitori jedni drugima prenose iskustva, tako da mene ne iznenađuje ono što sam vam kazao, da imamo deficit interesovanja ino investitora za Crnu Goru. Mislim da je to stanje koje treba jako brzo tretirati od strane nadležnih državnih organa, jer bez toga mi ćemo imati novo usporavanje razvoja, znate. Nije Crna Gora država koja je na potrebnom nivou razvijenosti kao zemlje Evropske unije, pa i kada se dogodi ekonomska kriza kao 2008. ili COVID kriza 2020. godine, pa i da godinu ili dvije dana stagnirate u razvoju na prethodno visokom obezbijeđenom nivou,
Crna Gora je zemlja koja traži vrlo dinamičan razvoj, vrlo dinamičan napredak iz godine u godinu. Mi ga ne možemo obezbijediti bez ozbiljnog partnerstva sa investitorima. Da li mi to znamo da radimo? Znamo. Znate, nismo mi eksperimentisali Porto Montenegro gradili sami, niti Porto Novi, niti Lušticu, niti Podmorski kabal, niti autoput. Dakle, gradili smo to sa renomiranim stranim kompanijama. Jer strane investicije nijesu samo novac. Strane investicije su transfer upravljačkih i menadžerskih znanja. Vrlo često strane investicije su i transfer tehnologija i tehnološkog razvoja zemlje. Zato je za zemlju na ovom nivou razvoja krucijalno važno da ima dobar poslovni ambijent i pouzdana partnerstva sa referentnim investitorima. Kada smo se odlučivali da, govorim sad iz ugla predsjednika partije, kada smo se odlučivali kao partija da podržimo manjinsku vladu prije nepunih godinu dana, tada smo kazali spremni smo to da uradimo uz dva uslova. Jedan je da se ta vlada usredsredi na realizaciju obaveza iz Evropske agende, jer imamo već nepodnošljiv zastoj u kretanju ka svom evropskom cilju. I drugo je da rehabilituje povjerenje kod stranih investitora koje je bilo žestoko ugroženo funkcionisanjem prethodne vlade, vlade gospodina Krivokapića. I kazali smo, evo, blanko povjerenje godinu dana. Na kraju te godine ćemo razgovarati o tome da li su ispunjene ova dva cilja. Nažalost, kao što znate, nije prošlo ni pola godine. Vlada je odlučila da napusti evropsku agendu, usredsredila se na pitanja koja se ne tiču nimalo evropske budućnosti, nego se tiču istorije. Naravno, treba se baviti istorijskim temama, ali ako pretendujete da se bavite istorijskim temama, ne bi to trebalo raditi na štetu budućnosti, a posebno ne bi to trebalo raditi nekompetentno. Tako da mi smo kazali, u redu treba potpisati ugovor sa vjerskom zajednicom, ali to treba uraditi kroz prethodno uključivanje nadležnih državnih institucija koje će svojom kompetentnošću obezbijediti adekvatnu zaštitu nacionalnih interesa i predložili da se oko toga angažuje Istorijski institut i Pravni fakultet. Ništa od toga nije prihvaćeno, zbog toga je došlo do nesporazuma, zbog toga je pala vlada i, nažalost, zbog toga je propušten jedan iskrsli i izuzetan momentum generisan ukrajinskom krizom, dakle, gdje je Evropska unija shvatila da je jako važno da se malo više posveti svojim geopolitičkim interesima, a takav rezon je doveo do toga da mora nastaviti svoju do tada najuspješniju politiku, politiku proširenja, i da to, ta ideja proširenja je logično vodi ka Zapadnom Balkanu, a na Zapadnom Balkanu postoji jedna država koja je u izuzetnoj prednosti u odnosu na sve druge i koja može u relativno kratkom roku da postane članica i da pokaže da je politika proširenja Evropske unije živa. To je Crna Gora. Zašto je ona u prednosti? Zato što je 100% usaglasila svoju vanjsku i bezbjednostnu politiku sa Evropskom unijom. I to ne sada, nego prije nekoliko godina. I drugo, zato što je otvorila sva pregovaračka poglavlja, što ni jedna druga zemlja kandidat nije uradila. Dakle, najdalje je odmakla u pregovaračkom procesu. Dakle, zato je danas žal veći što, da kažem, tu izuzetnu i vanrednu priliku koja se ukaže nismo uspjeli da iskoristimo zbog jednog, za mene potpuno nerazumljivo, neodgovornog odnosa vlade prema toj dragocjenoj ponudi koja se pojavila. Nedavno ste rekli da bi uvođenje Crne Gore u otvoreni Balkan bilo ravno veleizdaji. Zašto mislite da Crna Gora ne bi trebala da bude dio te inicijative? Više puta sam govorio o tu temu, pokušat ću da sažmem. Rekao sam, sve regionalne inicijative su dobrodošle ako vas vode ka strateškom cilju. Strateški cilj je članstvo u Europskoj uniji. Dakle, sve regionalne inicijative, ima ih preko 30, su poligoni na kojim trenirate svoje kapacitete za onaj nivo konkurentnosti koji morate obezbijediti na tržištu Europe. Naravno,
treninzi imaju smisla ako, da kažem, imate evropskog trenera koji vam pomaže da usvojite neka pravila ponašanja, neke standarde. I ukoliko vi pokažete spremnost da te standarde poštujete. Crna Gora je jasno definisala svoj cilj. Dakle, mi želimo članstvo. Mi ne tražimo alternativu članstvu. Zbog toga smo vjerovali da dvije postojeće inicijative, to je CEFTA i Berlinski proces, su više nego dovoljne inicijative koje nas obavezuju na sistematsko usvajanje evropskih standarda, koje imaju evropski menadžment, koji nas opominje ukoliko eventualno negdje nijesmo ostvarili sve što je potrebno da bi se kvalifikovali. Napravili smo, kao što rekoh, ozbiljan napredak. Najdalje smo odmakli u procesu pridruživanja Evropskoj uniji i u tom trenutku se pojavljuje inicijativa Open Balkan. Najprije mini Schengen, pa Open Balkan. Od početka sam u nekoj komunikaciji na tu temu i stalno sam se pitao što će nam sada dupliranje nečeg što već imamo. Uskoro nakon te početne upitanosti sam dobio odgovor. Dakle, ja mislim da je ta inicijativa kreirana od strane ljudi koji su u tom trenutku izgubili vjeru u realnost pristupanja Evropskoj uniji. I koji su krenuli da predlažu alternative. A to je, hajdemo mi bez Evropske unije da sarađujemo u regionu, a naravno nećemo sarađivati na evropskim standardima, nego ćemo sarađivati na našim standardima. Možda za neku drugu državu to ne bi predstavljao nikakav problem. Iako ne bih rekao. Dakle, kao što vidite, sporazume koje su potpisali, te tri države članice, u međuvremenu nijesu ratifikovani u njihovim parlamentima. Tako da, očigledno da i tu ima problem. Ali kada je u pitanju Crna Gora, mi bi morali da se vraćamo unatrag. Jer mi smo, zahvaljujući reformama koje smo realizovali, neću da kažem, usvojili sve evropske standarde. Mi bi, da smo usvojili sve evropske standarde, bili članice. Ali okolnost da smo najdalje odmakli govori i da smo najviše standarda usvojili. I sada bi umjesto da idemo dalje trebali da se vraćamo i prilagođavamo saradnji na nekim standardima koji su regionalni balkanski. Ja mislim da to zaista nije neophodno. Zbog ovog razloga koji sam vam kazao, ne treba nama alternativa članstva. Crnoj Gori treba članstvo. I ja mislim da Crna Gora treba da ostvaruje sve te ciljeve takvih inicijativa kroz CEFTA i kroz Berlinski sporazum, a treba da nastavi snažno da vođe na sporazum o stabilizaciji i pridruživanju kroz pregovarački proces sa Evropskom unijom, nastavi da dalje dostiže evropske standarde i da u najkraćem mogućem roku ostvari članstvo. Kakva je ekonomska perspektiva Crne Gore u narednom periodu? Vjerovatno, onaj ko nas bude slušao će doći do zaključka da je sve to sumorno. Ne mora da bude. Ne mora da bude. Dakle, vrlo sam uvjeren da Crna Gora ima veoma realne resurse svog ozbiljnog razvoja. I to smo dokazali u ovom periodu od 2006. do kraja 2019. Ubijeđen sam da još uvijek nismo iskoristili ni polovinu svojih razvojnih resursa. Čak ni u turizmu kojega smo najintenzivnije razvijali. Da vam ne govorim o proizvodnji hrane, energetici i nekim drugim, IT-u i tako dalje. Prema tome, po meni, realni resursi postoje, realne mogućnosti postoje. Ovoj zemlji treba da dobije odgovor na upravljanje. Znate, bilo bi lijepo kada bi sebi mogli dozvoliti da vjerujemo da smo se kao društvo već emancipovali do tog nivoa da sada ima ta kapilarna energija i svijest da šta treba da radimo da bismo ostvarili svoje ciljeve. Nije realno. Treba kazati, nije slučajno region Balkana u cjelini, posebno Zapadnog Balkana, tako dugo godinama, decenijama i vjekovima zaostajao za Evropu. Dobro je da smo stali na put emancipacije i evropskog razvoja. Dobro je da napokon prepoznajemo Evropu kao svoj dom. I dobro je da smo napravili početne korake na tom planu, ali ako očekujemo da ćemo u ovih
13 godina koje vam pominjem, od 6. do 19. nadomjestiti sva ta zaostajanja, onda mi nismo realni ljudi. Ja mislim da smo mi u dobroj mjeri dinamično napredovali zahvaljujući kvalitetu upravljanja. Ovo će neko razumijeti kao hvalisanje, razumijet će kao pretencioznost. Ne, ovo je realnost. Crna Gora je imala kvalitetno upravljanje. Nijesmo nikada povlađivali onome što je stav javnosti. Više puta sam kazao, pa želim da vas podsjetim, na 1999. Da li mislite da je većina u Crnoj Gori tada razumijela na šta ne želimo da ratujemo protiv NATO-a? Nije. Ja ću vam reći, ogromna većina nije. I da smo željeli da slijedimo javnost, vjerojatno bi ishod i donijeli drugačije odluke i mnogo teže prošli nego što smo prošli. Dakle, valjalo je preuzeti odgovornost za donošenje odluka i povesti državu naprijed. Crna Gora je, ponavljam, ne samo na tom pitanju, na mnogim pitanjima, imala odgovorno upravljanje. Po meni, neka to bude i subjektivno, ali kada me pitate, želim da prosto bez ikakvog ustezanja saopštim, Crna Gora već 2 godine nema odgovorno upravljanje. I sva ova stradanja koje imamo su posljedica toga. Ne ljutim se, i bilo bi naopako ljutiti se na građane. Oni imaju pravo na svoje odluke i te odluke mi kao ljudi politike treba da poštujemo. Prema tome, i promjena vlasti je nešto što sam razumio kao šansu. Dakle, promjena vlasti je uvijek šansa da dobijete neki novi impuls dinamici demokratskog razvoja jedne zemlje. Dakle, ono na što se ljutim, to je na one koji su toliko žudjeli za tom šansom, dobili tu šansu i koji je ovako koriste. To je loša sudbina ove zemlje tokom posljednjih par godina, ali ne treba o tome suditi nipošto konačno. Dakle, ja vjerujem da je ovo jedno iskustvo kroz koje društvo mora da prolazi u svom demokratskom zrijevanju, da smo danas pametniji nego što smo bili prije 2 godine i da ćemo u sljedećoj prilici pametnije u svoju korist odlučiti u odnosu na odluku koju smo donijeli 30. augusta 2020. godine. Uz odgovorno upravljanje državom Crnom Gorom, oslonjeno na domaće resurse, ja mislim da Crna Gora ima dobru perspektivu ekonomskog i demokratskog razvoja. Gospodine Đukanoviću, hvala vam na razgovor. Hvala vam.